Mija Čorak-Slavenska bila je prva hrvatska prima balerina. Prima balerina je glavni plesač na najvišem ranku unutar plesne družine. Rođena je u Slavonskom Brodu 22. 1916. godine. Mija je počela plesati sa 4 godine. Stručnu poduku u baletu dobiva najprije u Zagrebu, a studij plesa nastavlja u Beču. Sa 12 godina počela je raditi samostalne programe. Sa 13 je već bila solistica, a sa 18 postaje prima balerina Zagrebačkog baleta. Nakon završenog studija u Beču, Mija započinje impresivnu međunarodnu karijeru. Osvaja prvu nagradu na plesnoj olimpijadi u Berlinu 1936. godine. Zatim nastupa u Pariškoj operi i Monte Carlo, gdje se pridružuje čuvenom ruskom baletu. Trogodišnju svjetsku turneju završava u Americi 1941. godine. I u Americi je probudila veliki interes, gdje ponovno prima odlične kritike. Mijinu plesačku veličanstvenost još je više naglašavale njena upadljiva crvena kosa i pojava kojom je zračila. Mija se okušala i na filmu Smrt labuda, koji je osvojio prvu nagradu na natjecanju umjetničkog filma u Parizu. Nakon Drugog svjetskog rata, Mija se udaje za Kurta Neumana, austrijskog glumca s kojim ima jedno dijete, kćer Mariju. U New Yorku 1960. godine otvara baletni studio te se sve više posvećuje pedagoškom radu. Nakon 3 godine, 1963. konačno napušta kazališne daske. Do početka 80. predavala je na Kalifornijskom sveučilištu, nakon čega odlazi u mirovinu. U znak spomena na tu veliku hrvatsku umjetnicu, njezin rodni grad Slavonski Brod postavlja 2004. godine spomen ploču na kuću u kojoj se rodila. Zvali su je čistom zvijezdom na začaranom nebu plesa i najljepšom balerinom svih vremena. Ona se i dan danas ubraja u 10 najvećih balerina svih vremena.